Posebno priznanje 28. decembar za oblast sport dodeljuje se gospodinu Dušanu Kostiću. Gospodin Dušan Kostić, dugogodišnji sportski radnik, sportista koji je svoj život vezao za fudbalski klub Zvezda iz sela Blata, koji ove godine obeležava jubilej 60 godina postojanja. Od osnivanja kluba daleke 1954. godine do danas, Dušan je njegov prepoznatljivi član. Najpre kao mladi igrač, pa sportski radnik koji se aktivno uključivao u rad sa mladima, davao stručne savete, pa sve do aktuelnog trenera Zvezde. Ne kažu bez razloga njegovi seljani, dok je Dušana bit će i fudbala u Zvezdi. Ja čestitam svim slavodobitnicima.